Poštovani gledaoci, dobro vam večer. Početak nove sedmice donosi oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Intenzivnije padavine u Hercegovini i djelimično centralnim i jugoistočnim područjima naše zemlje. Vjetar slab do umjeren, uglavnom istočni i jugoistočni. Kišna epizoda nastavlja se u istočnoj i centralnoj Bosni. Ujutru i prije podne promjenjiva na oblaka, a u drugom dijelu dana kiša. Ponegdje i pljuskovi ili grad. Temperature i dalje ugodne, tako će maksimalna dnevna vrijednost zraka kretati se između 18 i 21 stepen. Kišobrane nemojte zaboraviti i u Semberi i Posavini. Dan ćemo započeti uz kišne intervale, a u popodnevnim satima kratkotrajan predah od padavina prije nove porcije kiše. Dnevni maksimum očekuje se u Bijeljini, Brčkom i Doboju sa 21 stepen. A u večernjim satima nešto jači intenzitet vjetra te se treba toplije obući. Slična vremenska slika očekuje se i naredna tri dana. Padavine se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje očekuju tokom cijelog dana. Svakako treba skrenuti pažnju na kratkotrajno grmljavinsko nevrijeme koje se prognozira u poslijepodnevnim satima. Živo u termometru dosegnut će do najviše 21. podioka u Banja Luci, Sanskom mostu, u Prijedoru i Velikoj Kladuši. Na jugu naše zemlje dan ćemo i započeti i završiti uz kišne intervale. Većinom će to biti pljuskovi ponegdje praćeni i udarima gromova. Temperaturno kretanje od najviše 21 u Mostaru i Konjicu do najniže 15 u Gacku i Tomislavgradu. U novoj sedmici je teško izdvojiti dan u kojem kiše neće biti barem ponegdje u susjednoj Hrvatskoj. Sutra u obliku pljuskova sa grmljavinom, a bitno je upozoriti i na jako i olujno jugo. Temperatura zraka i dalje će biti ispod prosjeka za ovo doba godine. I u Srbiji slična vremenska slika. U jutarnjim satima oblačno vrijeme, a kako dan bude odnicao, doći će i do padavina. Maksimalna dnevna vrijednost zraka očekuje se u Nišu sa 21 stepen. Nestabilne vremenske prilike u gradovima iz okruženja, razvedravanja još nema na vidiku. Toliko vremenom, hvala vam na izdvojenoj pažnji. U nastavku ne propustite pogledati seriju Ljubav u doba mržnje, nakon koje slijedi kulinarski show Da dragam.